Poštovani gledalci, dobroveče. Emisija Kolubara ponedeljkom i moji gosti večeras, predstavnici rudarskog basena Kolubara, Miodrag Joksimović, pomoćnik direktora za tehničke sisteme, i Dragan Arsenijević Čele, rukovodilac, šef, bolje reći glavni inženjer proizvodnje na površinskim kopovima. Dobroveče. Mi smo u jednom momentu danas bili najavili da će gost večeras da bude Dragan Tomić, direktor rudarskog basena Kolubara, i to je bilo u pripremi sve do predveče kada se gospodin Tomić javio i najavio hitan odlazak u stranku i vladu Srbije. Zna se da je gospodin Tomić visoki funkcioner Demokratske stranke Srbije i jedan od vodećih ljudi u elektroprivredi Srbije. Ja se nadam da ćemo imati prilike neko drugo veče da imamo ovde za gosta Dragana Tomića. A moji gosti večeras će pričati o dve važne stvari u Kolubari, o proizvodnji i o remontima. Ja bih najpre da malo o proizvodnji gospodin Arsenijević nešto kaže. Pre svega što znamo da je Kolubara prošlu godinu završila sa rekordnom isporukom uglja i ovi lepi dani u januaru sigurno pogoduju da se i u januaru ostvaruje ovako dobar učinak. Dobro večer, dragi gledalci. Proizvodnja na površinskim kopovima Kolubare ide nesmetano, tome pogoduje ovi lepi vremenski uslovi, a bilans proizvodnje na otkrivci i uglju za narednu 2007. godinu u rudarskom bazenu Kolubara, odnosno na površinskim kopovima, usvojen je na osnovu bilansa proizvodnje uglja Elektroprivrede Srbije za 2007. godinu. Ja bih počeo od otkrivke kao što svaki rudar počinje i po pogonima. Ta plan izgleda ovako. Za površinsko polje B plan je 3.300.000 metara kubnih čvrstih masa, za polje D 34.000.000, za tamno istočno polje 6.000.000 i za tamno zapadno polje 16.000.000. Dok je plan uglja za polje B 1.000.000, za polje D 13.770.000, tamnava istog 4.093.000 i tamnava zapad 9.113.000 tona. Ukupno za površinske kopove rudarskog basena Kolubara je 27.976.000 tona ili bolje rečeno oko 28.000.000. Pojedinačno po pogonima, ako se analizira prethodna godina i na osnovu nje vide mogućnosti za proizvodnju kako na otkrivci, tako i na uglju za narednu godinu. Polje B znamo da je imalo prošle godine problem sa klizanjem odlagališta i tu u ovoj godini što se tiče otkrivke, pošto je odlagalište izvršeno na spoljašnju kipu, odnosno unutrašnju kipu polja D, ne očekujemo neke veće probleme u realizaciji ovih 3.300.000 metara kubnih čvrstih masa, pogotovo što spremnost bagera, glodara i 3 i glodara 4, gospodin će reći kasnije o remontima, za sada je na zadovoljavajućem nivou, a zadnjih meseci smo imali povećanje proizvodnje na tom otkopu i realizaciju preko plansku na BTL sistemu. To znači da se tamo iz meseca u mesec povećavalo ostvarenje i proizvodnja. Ali treba naglasiti da na tom pogonu se rade projekat sanacije klizišta na unutrašnjem odlagalištu. Imamo tamo dva rešenja koja se rade i shodno tome proizvodnja uglja od 1.000.000 je vrlo realna, ali treba sanirati unutrašnje odlagalište koje preti. Na polju D sistemi su tako postavljeni da se ne očekuje veći problemi u realizaciji plana. Pojedinačno po sistemima plan za sisteme na odgrivci je sledeći. Prvi A ide sa 6.000.000 planom, prvi B sa 5.900.000, prvi C 6.000.000, drugi sistem ide sa 2.000.000 koji će imati jednu rekonstrukciju, četvrti sistem ide sa 5.200.000 i peti sistem sa 5.900.000, ukupno 34.000.000. Na polju D ne očekuju se veći ekosistemski zahvati, osim na četvrtom sistemu i na prvom C sistemu koga očekuje izmeštanje odlagališnog transportera na viši nivo.
Pored tih poslova za realizaciju plana na polju D, neophodni su neki pripremni poslovi, kao što su zajedno sa ljudima iz prerade izmeštanje žičare, zatim izmeštanje cevovoda za transport pepela, izmeštanje dalekovoda za napajanje trafostanice centralni remont, onda izmeštanje 6 kilovodnog dalekovoda dvostrukog po sevenoj kosini polja D za napajanje trafostanice Volujak, kao i normalno goreće pitanje, a to je pitanje proširenja poškopa polja D na zapad, na teritoriju mesne zajednice Vrevacije. Što se tiče tamna istočno polje, ona ima plan na otkrivci sa 6 miliona, imaće jednu veću rekonstrukciju, prebacivanje sa sadašnje tehnološke šeme na otkopavanje otkrivke između poškog kopa trenutno koje otkopava u severoistočnoj strani zapadnog polja, na kopanje tog fronta radova između istočnog polja i zapadnog polja, a to je uslovljeno realizacijom projekta dubokog potoka. Što se tiče uglja, na tamno istočno polje, tu se ne očekuju neki veći problemi u realizaciji ovog plana, čak su mogući i prekoplanski rezultati. Tamnava zapadno polje, što se tiče otkrivke BTO i 1 i BTO 2 sistema, napredovanje rudarskih radova na otkrivci biće uslovljeno radovima na zaštiti kopa od površinskih voda dubokog potoka. Treba da naglasim da su tamo već urađene brane, fizički 1, 5, 2 i 3 prim, a namontirani su i cevodi, očekuje se samo u proleće montiranje pumpi i da se ispripajaju ti cevodi. Dok pitanja realizacije brane 4 još nisu rešeni imovinsko-pravni odnosi. Što se tiče unutar kopa, tamo je zapadno polje, realizacija otkopavanja na prvom i drugom sistemu, ne očekuju se neki problemi, kao i na ugljenom sistemu. Neće biti nekih većih rekonstruktivnih poslova u toku investicionih opravki. Sistemi su tako podešeni, ove godine je formiran drugi ugljeni sistem, zamljena je traka U3 sa 2000 mm širinom trake i formirane su još dva transportera za bager Vedičar, tako da u ovoj godini ne očekuju se nikak veći tehnološki rekonstruktivni zahvati, ali će se verovatno očekivati u 2008. godini sa novim rudarskim projektom, očekivati se prebacivanje ugljenih traka na SU transportere, tamo je bivše tamno istočno polje, a u tom potom. Što se tiče tamno istočno polje, treba da naglasim još da je tamo normalno goruće pitanje prelazak u Veliki Crljeni i oko korita reke Kolubare urađeno i obloženo je više od 50% korita, urađeno je protočno jezero i obloženo, urađen je tehnološki most, na sada se rade navozišta. Nalivena je voda u protočno jezero i korito i vrši se merenja u cilju ispitivanja vodopropusnosti izvedenih radova. Do meseca septembra, odnosno jesenje, očekuje se oblaganje izrada i oblaganje kompletnog korita nove Kolubare i puštanje u probni rad u toku jesenje, odnosno zime, da bi tamo nakon 6 mjeseci, ako to bude sve uspješno, Kolubara protekla kroz novo korito, a zatvorilo se staro korito i tu vršeni rudarski radovi. Ja toliko za početak. Da. Samo još da naglasim da podela postoji još na tamo i zapadno polje između prvog sistema, koji znamo da je sa trakama od 2000 i frekventno regulisanim trakama, tu je 10 miliona plan proizvodnje, a na drugom sistemu, koji je klasičan sistem kao i na svim kopovima, je 6 miliona, znači ukupno 16 miliona metara kubnih otkrivke je plan za zapadno polje. Ono što posebno interesuje i vas, a i ovako širu javnost, to su uslovi rada na kopovima. Nedavno smo dobili jednu informaciju da je na polju D došlo do rasedanja ugljene etaže i da je čak negdje, mi smo početkom meseca bili u posjeti polju D i mi ćemo kasnije vidjeti taj snimak, a da je kasnije došlo do rasedanja i čak i bager je morao da je premešten, izmešten sa lokacije kopanja. Pa, Bloder 8 radio na trasu B23 u završnoj, južnoj završnoj kosini. Tu je ugalj tektonski poremećen. Znači, ugalj je tektonski poremećen, ima svojih pukotina
i otkopavanjem prethodnog bloka došlo je do oslobađanja prostora, kako mi rudari kažemo, i onda je došlo do klizanja masa. To je jedan od uslova je bio taj, a drugi, da kažemo, glavni uslov je postojanje proslojka. Taj proslojak smo mi definisali po površnim profilima, poznajemo gde je, šta je, ali tektonika je vrlo složena, to se radi se na kontaktu u južnoj granici polja D i polja E. Znači, to je dodira, tu se ugalj u nekim dalekim vremenima savio i podišao pod prvi ugalj polja E, tako da je došlo vremenom do tektonskih poremećaja i te pukotine, samo otkopavanje prethodnog bloka, znači oslobodice, krenule su ka bloku. To je širina nekih 30 metara krenule bloku. Ja lično smatram da neće biti nekih većih problema otkopati, dužina je toga 300 nekih metara. Otkopavanje tog uglja koji je odručeno neće predstavljati neki problem, a dalja tehnologija na osnovu površnih profila i saznanja, sagledavanja kroz bušotine, normalno koje imamo podataka, će se definisati tako da ne dođe do nadam se, do nekih većih problema. Evo sad dok ovo pričamo, malo ste ovako razotkrili jednu istinu, da nisu na pamet formirani kopovi kao površinski kopovi, kao celine, znači ipak su postojale informacije vaše istraživačke, dokle je polje E, a odakle preuzima praktično te ingerencije polje D. Pa da kažemo, do sada su kopovi, površinski kopovi Kolubare uglavnom radili u pličnim ležištima. Geološka istraživanja postoje, sada Kolubara je na nekoj prekretnici gde mora da uđe u dublje kopove. Za te dublje kopove biće i složeniji tehničko-tehnološki, odnosno geološki uslovi. Da bi se bezbedno oprema spustila i ljudi da rade u te dublje kopove, da bi se formirale kosine, a prvenstveno da bi se radili rudarski projekti, potrebna su neka geološka, detaljnija geološka istraživanja. Shodno tome rade se i geološki projekti i elaborati. Za buduće kopove su uglavnom urađeni i revidovani geološki elaborati, a sada se i rade se geološki projekti detaljnih istraživanja. Za površinski kop budući polja E urađen je geološki projekat detaljnih istraživanja i u protekloj godini smo imali bušenje jednog bunara i 7 piezometara za praćenje nivoa voda, kako bi što bolje saznali, pogotovo je složena su hidrogeološke prilike, znamo da ovo područje obiluje vodama, reka Peštan, reka Kolubara, Turija, svi su povezani preko hidrogeoloških povezanih kolektora, šljunkova i peskova, znači potrebna su tačne i na osnovu informacije šta se to u zemlji krije i na osnovu toga da se urade valjani projekti kako bi se bezbedno ušlo prvenstveno sa opremom, sačuvala bezbednost ljudi i opreme, a onda i dala nesmetana planirana proizvodnja. O tome zavisi proizvodnja budućih poškopova, normalno i bilans proizvodnje Elektroprivrede Srbije. To su vrlo ozbiljne stvari i vrlo se ozbiljno pristupa budućim projektima. Pa često se pominjalo pitanje Vreoca, manje se govorilo o polju E, ipak je polje E nešto što je u nekom zamahu istraživanja i polje E će biti jedan veliki površinski kop, da samo pomenemo i naši gledalci da znaju da je polje E u pravcu Zeoka, znači i taj potez prema Stakleniku u pravcu Staklenika. I da je veliki problem, da će veliki problem biti upravo izmeštanje Peštana i regulacija reke Peštan u tom području. Ono što ste malo pre vi pomenuli, kod Tamnave zapad, Duboki potok. Da. Treba reći da je i to jedan od velikih zahvata. Regulisana je Kladnica kao reka. Evo sad i ovo rešenje za Duboki potok i za ostale vodotoke i manje, da se rade praktično nove akumulacije i nova rešenja. Da. Za zaštitu kopa. Pa, da bi se ostvario bilans proizvodnje uglja,
Najviše će govoriti o bilancu proizvodnje uglja, rudari najmanje govore o bilancu proizvodnje uglja. Kad se ugalj otkrije, lako je, mislim, nikad ništa nije lako, u rudniku ništa nije lako, ali najlakše je proizvesti ugalj kada se odmah otkrije i kada se pripremi za otkopavanje. Do otkopavanja uglja svi rudari znaju, najteže je doći do te faze. Prvenstveno treba izvršiti neke planove, kao što smo pričali, projekte, zatim treba izvršiti na osnovu planova urbanističke planove i projekte, zatim je potrebno izvršiti eksproprijaciju određenih površina za pripremanje terena i vrlo je bitna priprema terena. To je pripremanje terena, ide raščišćavanje kupljenog zemljišta, a i prethodno odvodnjavanje. Prethodno odvodnjavanje terena je jedna od bitnih faza i preduslova za ostvarivanje proizvodnje na otkrivci kao najbitnijeg elementa u rudniku. Tom problemu kod nas je pristupalo do sada, sem na Tamnav istočnom polje, vrlo teoretski, tako da kažem, kroz priču. Na drugim kopovima to do sada nije bio slučaj. Znamo za primjere iz inostranstva, znamo iz udžbenika snijega, znate, kod rudnika u Nemačkoj na svakih 100 metara neki bunar koji crpi vodu i suši teren, onda je mnogo lako ući sa mehanizacijom i to otkopati i istransportovati, a naročito je lako odložiti. Jedan od glavnih problema na našim BTO sistemima su kako otkopavanje, trakovni transport, znači i odlaganje, gdje, a pogotovo odlaganje i odlaganje u cilju rekultivacije. Ako imate zavodni materijal, njega je mnogo teško otkopati, mnogo gospodin će o tome vjerojatno pričati, tu se oštećuju radni elementi, oštećuju te trake, imate zatrpavanje sistema, dugačke zastoje oko zapaljenosti, zatrpanosti, pogotovo u zimskom periodu, ali jedan od bitnih faktora i najbitnije je odlaganje masa. Odlaganje zavodnih masa je dosta teško, pogotovo u visokom bloku. I kao krajnji rezultat gdje kod nas se ne posvećuje pažnja je rekultivacija. Rekultivisati neko blato, zakripano na gomilicu ovdje, gomilicu onda, da to ne bude pravilan, odložen, visinski blok koji se može poravnjati i sutra rekultivisati je dosta teško. Znamo da u svetu se rade projekti odvodnjavanja radne sredine u cilju odlaganje rekultivacije. U tom cilju smo prošle godine imali posjetu nemačkih stručnjaka na zapadnom polju koje rade jedan projekat, koje radi jedan hidrogeološki model praćenja i odvodnjavanja prethodnih terena za otkopavanje kako bi se to postiglo. I mi smo odvojili inženjere, dva rudara i dva geologa koji to prate i koji se obučavaju za modeliranje i praćenje efekata odvodnjavanja, a u cilju rekultivacije odlagališta. Znači, krenuli smo ka tome. Moram još da napomenem da evo, ovih dana smo završili prvi bunar na polju B u cilju prethodnog odvodnjavanja, bunar 5, koji će probati da obori nivo vode u zoni potoka Bukinac i tako omogući normalan rad BTO sistema polja B, a pogotovo bagera C700 Glodara 3 koji je tamo u jednoj zoni prvi put je ove godine uspio da pređe. Uvijek dođe do te zone pa se vrati nazad, obiđe s neke druge strane pa priđe ili je što slanja. Znači praktično tu nemamo normalne tehnološke uslove za rad bagera C700 i moramo se sa pomoćnom opremom dovijati, a to normalno i umanjuje efekte proizvodnje i smanjuje bezbednost rada kako sistema, tako i ljudi na tom području. Dobro, evo ja jezda sam 30 godina u Kolubari, ali nisam imao te informacije koliko je neophodno isušiti teren pre nego što se otkopa. Pre se u Kolubari govorilo o opasnosti tih podzemnih voda zbog plavljenja i iznenadne pojave ugrožavanja mašina i ljudi, a manje da se taj teren praktično isuši i da se pripremi za otkopavanje, odnosno transport i odlaganje. Eto, nova neka informacija i za mene, jezda nisam rudar, ali je sigurno nešto što je veoma važno, pogotovo za polje B koje je i do sada
pod stalnim opterećenjem zbog eventualnih ručeva i tog pojave tih klizišta. Pa samo još da nagovestim, da ću dati riječ gospodinu, znači ugovoren je projekat odbrane kopa od voda i sa Rudarsko-geološkim institutom i Zemunom, polja B, znači kako za prethodne radove, tako i odlagalište. Normalno, svi znamo da je jedan od glavnih uzroka klizišta na polju B odvodnjavanje tog terena, isprečavanje doticanja voda na kontakt odloženih masa i gline koje je u podini tog rudnika. Dobro, ja vam se zahvaljujem. Ovo je bila potpuna informacija o proizvodnji. Da bi se došlo do proizvodnje, evo, ne malo važno je i priprema mehanizacije, odnosno godišnji servis i obezbeđenje tih mašina koje će raditi non stop u režimu nekom visokog opterećenja. Gospodine Joksimoviću, kakva je situacija? Obično u januaru se već zna kada će početi remont ili šta će se prvo zaustaviti i gdje će radnici centralne radionice stupiti u akciju. Tako je, zna se, već napravljeni su planovi, ali ja bih, ako ne imate ništa protiv, samo dve, tri rečenice, osvrnulo bi se na ovu prethodnu godinu i remonte u prethodnoj godini. Obzirom da je ova 2006. godina u kojoj je postignuta rekordna proizvodnja u otkopavanju uglja od kad se vrši eksploatacija, površinska eksploatacija ovdje u Kolubarskom basenu, pa bi ja u tom smislu, dozvolit ćete mi, rekao par reči kako se održavanje odrazilo na taj rezultat. Naime, u toku prošle godine kompletna mehanizacija u Kolubari na sva četiri kopa prošla je kroz proces remonta. I čisto onako ilustracije radi, trenutno u Kolubari je instalirano se radi nekih 15 rotornih bagera. Ako recimo uzmemo da je njihova težina od 1300 do 1500 tona, znači preko 20.000 tona mašinerije je remontovano u prošloj godini. Nije mali značaj obavljenog posla i to je jedan skroman doprinos održavanja u ostvarivanju ovog rezultata. Ali tu ne kažem da bi istakao održavanje kao održavanje, nego da bi nekako, kad se govori o tim rezultatima, uvijek se zaboravlja i nekako u senku padaju ljudi koji su radili na tom održavanju, pa bi se ja zahvalio, iskoristio bi ovu priliku i zahvalio bi se ljudima koji nam remontuju opremu, to su iz centralnog remonta, a naročito ovim našim bravarima, majstorima, bravarima i električarima na sistemima i u našim radionicama u svim kopovima, koji su zbilja odgovorno i savjesno obavili posao u prošloj godini, te su i omogućili da mašine celu godinu budu u jednom solidnom ispravnom stanju, da je proizvodnja mogla nesmetano da se odvija. Što se tiče planova za ovu narednu godinu, mi smo napravili plan i termin planove remonata, kao što se koji sistem, kad će koji sistem ići u remont, naravno sve u saradnji sa kolegama rudarskim inženjerima, ljudima koji vode pojedine kopove i rukovodstvom kopova, i isto tako u saradnji sa centralnim remontom koji nam i obavljate remont. Napravili smo također i pored tih termin planova, ajde da kažem, kad već pričamo o terminima, prvi veliki remont, odnosno kad su u pitanju rotorni bager u sistemu, kreće već za mjesec dana, 23. februara kreće drugi BTO sistem na polju D i celu godinu završava se posljednje po planu peti BTO isto na polju D, negdje kraj je planira za 4. novembar. Znači, tokom cijele godine praktično 10 punih mjeseci oprema je u remontu, a ova dva mjeseca zimska koristimo da remontujemo i ove ešere. Pored ovih
planova, termin planova, važna je i sama priprema remonata, tako da su naše tehničke pripreme upravo u toku priprema specifikacija i potreba za sljedeću godinu i kad je u pitanju mašinski delovi i mašinska oprema i elektro koje prosljeđuju Kolubari Promet, ona to obrađuje, raspisuje tendere i trudit ćemo se, odnosno moramo to i obezbediti da ti delovi stignu na vreme i sa prvim remontima da već budu spremni rezervni delovi za ugradnju. Što se tiče finansijskog plana remonata za ovu iduću godinu, mi smo također u saradnji sa kolegama iz EPS-a isto napravili jedan predlog finansijskog plana koji je Elektroprivreda Srbije, odnosno Upravni odbor Elektroprivrede Srbije usvojio i on je ušao u plan proizvodnje EPS-a za sljedeću godinu i usvojena je neka suma novca koja je za nekih 17% veća nego što je bila u 2006. godini. Tako da se nadam da će, što se para tiče, biti dovoljno da pokrije ove potrebe za sljedeću godinu. Šta je to od većih zahvata koji će se raditi u 2007. Pa vidite, mi smo u prošlu godinu dosta dobro, a i to i rezultati pokazuju. Solidno su urađeni remonti, tako da se trudimo, nekako je praksa u Kolubari, da se svake godine po nekih 25 ili mjesec dana radi remont na svim bagerima. To naravno nema potrebe za tako duge remonte, pogotovo kad su u pitanju i noviji bageri. Nije logično da jedan nov bager ide isto vremenski remont kao i neki stari bager, star 20 ili 30 godina. Tako da se trudimo da sve više i više smanjujemo taj vreme trajanja remonata. I obzirom da je prošle godine urađeni solidno, su urađeni remonti na svim bagerima, ove godine planiramo da uradimo jedne uobičajene remonte. Izuzev, naravno, nemoguće je predvidjeti sve unaprijed godinu dana. Nije moguće predvidjeti ni par mjeseci, a kamoli godinu dana. Tako da ako ne bude nekih nepredviđenih situacija, planiramo da uradimo neke uobičajene remonte na ovoj rudarskoj opremi u ovoj godini. Ovih dana, posljednjih dana, bolje rečeno, prošle godine, na polju B je urađen i jedan sistem za odlaganje na unutrašnje odlagalište polja D jalovine. Razmišlja li se o rekonstrukciji sistema dovoza uglja sa polja B prema Vrevacima? Pa probao bih ja na tu temu da malo odgovorim. Pošto se železnica već čini prevaziđena. Pa da vam kažem, sagledavane su te mogućnosti, bilo je takvih inicijativa i predloga. Po tom pitanju treba ove godine, u stvari u narednih dva mjeseca, da se odluči jedno u Kolubari od gorućih pitanja, jedno od dva, da kažem, strategijskih pitanja, a to je urađena je studija mogućnosti otkopavanja istočne kipe. Istočna kipa polja D. Istočna kipa nalazi se između, kao što većina gledaca zna, između Požeškog kupa polje B i polje D. Odnosno, ispod nje nalazi se rezerve uglja polja C. Ispod te kipe nalazi se, 50, da ne pominjem sad tačno, ali približno 55 miliona tona uglja. To je jedan od razloga koji će ući kao glavni u ekonomiku, odnosno u feasibility studiju izvodljivosti, ali to je jedan od ekonomskih razloga. Ali po meni ključan razlog za sagledavanje tog, otkopavanje toga uglja je bezbedan ulazak u polje E iz polja B. Odnosno nastavak kontinuiteta proizvodnje i otkopavanja uglja polja B preko polja C u polje E. To će normalno, ne mogu ja o tome reći, da će sud stručni savjet Elektroprivrede Srbije gdje će razmatrati tu studiju.
Kada se to odluči, onda će se znati da li polje B ide u sadašnjim granicama, to je do groblja Broševačkog, kao što je i projektovano za narednih 10 godina, ili će se dalje nastaviti kontinuirano da se ugalj otkopava ispod istočne kipe. Zašto to pominjem kao ključan razlog? Znači, ukoliko se to ne odluči, ostaće železnica da traje dokle traje, ona je, kao što znate iz prerade, remontovana, sada je u dosta dobrom stanju, urađeno je novo utovarno mesto, urađen je novi utovar, Kosi most stari je, u stvari ne namontirali Kosi most, polja D je istransportovan i postavljen i pušten u funkciju na polju B. Na taj način, pomoću Kosog mosta i razdelnog utovarnog levka, omogućen je kontinualni utovar uglja u vagone. Znači, i omogućeno je da se ne tovari više 7 vagona, nego 15 vagona, produžena je skretnica i prostor za manevar. To su sve uslovi da se proizvodnja na polju B, shodno projektu, poveća na 3 miliona. Rekonstruisana je železnica između Vreoca i Cerovitog potoka, odnosno utornog mesta. Postoji mogućnost manevrisanja na utornom mestu, ali još uvek se radi preko Cerovitog potoka. Ukoliko bi se saniralo blagovremeno u narednih 3 godine unutrašnje odlagalište i obezbedio prostor za odlaganje masa, ako se odluči iz istočne kipe, znači proizvodnja na polju B bi se mogla podići na 3 miliona. Za to je napravljen uslov transporta železnica. Ulagati ogromna sredstva za nekih 9 transportera, 10 do Vreoca, a imati već spremnu železnicu, imati sve te uslove, nije za sad nađeno za shodno. Neki su bili predlozi da se taj ugalj dođe do traka polja D, međutim tamo nema rezervi u kapacitetu. Znate da polje D trake idu 22 sata pune, proizvodi se 14 miliona tona uglja, znači ta mogućnost je otpala. To je bilo samo dobro kao ideja i to je ono što je odbilo. Sa otvaranjem polja E omogućuje se na ovaj način, kao što se razmišlja, omogućit će se, u severnoj završnoj kosini polja E postavljanje transportera za izvoz uglja sa polja B, odnosno kontinuirani nastavak polja B iz C u E. I to će tada se desiti, planovi će pokazati kada će to biti. Da, dobro, to bi bilo nešto malo i dugoročnije sagledavanje. Početkom meseca, bolje reći, na sam 2. januara, na sam doček nove godine, Kolubaru je posetio ministar Naumov i čestitao rudarima na rekordnoj prošlogodišnjoj proizvodnji. Mi smo pripremili malu storiju sa kopova, jezda je bilo loše vreme, kiša je padala, bili su uslovi stvarno oni pravi udarnički, rudarski. I ja bih molio režiju da pogledamo malo, da napravimo jedan predah, pa posle da nastavimo priču i o remontima i o proizvodnji. Rudari Kolubare ostvarili su u prošloj godini rekordnu proizvodnju. Ostvareno je više od 29 miliona tona uglja, što nije zabeleženo u istoriji rudarskog kombinata iz Lazarevca. Imamo priliku da na polju D vidimo kako se i u ovim prvim januarskim danima radi za 2007. godinu. Evo, ministre, i ovde ste na terenu. Imali smo prilike da čujemo priču u poslovodstvu Kolubare, ali evo i da se uverite da u ovim otežanim uslovima ipak nije lako raditi. Svakako, ovo je jedan od najtežih poslova i zahteva izuzetno požrtvovanje, a ono se na kraju krajeva radi samo zato da bi mi imali dovoljno energije ili dovoljno struje. Vidite, da bi se došlo do te energije, koliko treba promeniti geografiju, iskopavati silnu zemlju, pomerati brda, raditi u svim mogućim ustojima, onda se mi dosta olako ponašamo prema toj energiji i tu čovjek na ovakvim mestima tek shvata šta znači ta neka racionalna upotreba energije i potreba za štednjom i za bilo čime. Time produžavamo i
mogućnost da i naše naredne generacije koriste ovaj prirodni resurs kao ugalj, a ne da mi sve to za vreme svog života potrošimo. S druge strane, čuli ste da upravo ti ljudi koji ovde rade u ovako teškim uslovima, ceo život provode u ovako teškim uslovima, danas čak možda i nije to tako, mogu zamisliti kako je kada je minus 5-10 stepeni i tako dalje. Ti ljudi zaista se i troše brže, nisu adekvatno nagrađeni i sve to. Vlada je uradila nešto što je, čini mi se, će znatno da olakša i odlazak u penziju većeg broja sada rudara. Mi smo na poslednjoj sednici vlade i doneli odluku o beneficiranom radnom stažu, odnosno uskladili smo postojeće propise sa faktičkim stanjem, tako da većina rudara će moći, koristeći taj beneficirani staž, blagovremeno da uskladi svoje godine starosti i taj radni staž da bi odlazili u penziju. Tako da mislim da je to značajno za uopšte tu rudarsku populaciju i to je jedan veliki iskorak i pomoć koju smo, čini mi se, zajedno sa rudarima učinili. Ovde u Kolubari to tumače i jednom zahvalnošću prema tim ljudima koji su dugo radili u otežanim uslovima, ali i jedna mogućnost da na njihova mesta dođu mlađi rudari. Da, to ste potpuno u pravu, jer i te starosne strukture, odnosno struktura godište zaposlenih u Kolubari nije baš zadovoljavajuće. Imamo dosta, dakle, populacije rudara koje su već u godinama i malo imamo mlađih, imamo određenih rupa u tom celom rasponu. Ja mislim da će to upravo omogućiti da, poštujući racionalnost u zapošljavanju, se zaposle mlađi i da dođe do izražaja i mlađa generacija, jer će ovi stari zaslužno otići u penziju. Još, često vas to pitamo, kakva je poruka rudarima? Evo ovde sa terena, kakva je poruka rudarima? Poruka, osim zahvalnosti što rade ovakav težak posao, je u svakom slučaju da budu sigurni, uvereni da vlada i svi mi pojedinci u vladi, a i verujem i javnost, znaju za njihove teške uslove rada i da ćemo se truditi da što više približimo i taj rudarski posao jednom civilizacijskom standardu, a da takođe budu sigurni i da znaju da je to nemoguće preko noći postići. Evo, mi sad to, kažem, iz dana u dan poboljšavamo. U svakom slučaju želim puno sreće, zdravlja i napretka i njima i njihovim porodicama sa rudarskim srećno. Polje D je najveći rudnik ovde u Kolubari, ostvarujete i visoku proizvodnju. Da, ove godine je bio plan proizvodnje 13 miliona tona, mi smo ostvarili 14,5 miliona tona ugalja da smo otkopali, to znači da je otprilike 1,5 miliona preko plana. Znači, od ovih 2 miliona i 200.000 tona koje je Kolubara prebacila, Polje D je prebacilo 1,5 miliona ugalja. To je ostvareno sigurno u otežanim uslovima, i leti i zimi su uslovi ovako dosta teški. Pa na kopu su uslovi uvek teški, vidite sada kako pada kiša i veoma je teško raditi na otvorenome bilo šta da se radi. I u dobrim vremenskim uslovima, a i u veoma otežanim uslovima ljudi rade maksimalno i ovaj rezultat je samo rezultat maksimalnog rada ljudi koji rade ovde i koji ulažu maksimalno znanja i umeća da bi ostvarili to uslovi. Često se pominju bageri, koliko je sistema na polju D? Na polju D ima 8 sistema, od toga je 6 jelovinskih i 2 ugljena. Imamo 8 i eševa koji radi kao pomoćne mašine na čišćenju uglja i na pripremnim poslovima. Znači, imamo 2 bagera na uglju, to je Glora 7 i Glora 8, koji su ostvarili tu proizvodnju 14 miliona tona. A imamo 6 bagera na jelovini koji su otvarili proizvodnju, odnosno otkopali i prebacili preko 40 miliona kubnih metara jelovina ove godine. Što je za milion manje od prošle godine, moram da naglasim, kada je Glora 9 radio. Sistem koji sada, odnosno bagre koji rade sada na sistemu petom, koji je prošle godine ostvario proizvodnju od 10 miliona tona, ove godine je ostvario proizvodnju od 5 miliona tona. Znači, 5 miliona tona mi smo izgubili na padu Glora 9. Znači, imali bi preko plansku proizvodnju, verovatno rekordnu, na polju D i ove godine. Je, mislim, jedno od najboljih u istoriji polja D.
ali je samo Glor 9 bio uslov da radi. Često se u rudarstvu... Samo da se umeša. Kolegi, tih 5 miliona tona koje pominje, da je ostvareno, bila bi rekordna proizvodnja na otkrivci u istoriji Kolubare. Za sad je rekordna oko 72 miliona tona kubika otkrivke. 2003. godine, a sa ovih sad je ovog godina, odnosno prošlo godišnje, 2006. bilo oko 60, blizu 68 miliona, dakle tih 5 miliona bi napravilo istorijsku proizvodnju na otkrivci. Ovde je došlo do havarije bagera, ali nije ugrožena proizvodnja uglja. Često se ovde u Kolubari kaže da otkrivka diktira kako će biti proizvodnja na uglju. Ima li dovoljno otkrivenog uglja za normalan rad, evo i u ovim otežanim uslovima? Hoće li kolega ili ja? Ima dovoljno otkrivenog uglja, ima dovoljno otkrivenog uglja, što ne treba da znači da treba da se sad svi opustimo. Država Srbija, Vlada Republike Srbije, Elektroprivreda Srbije počela od skoro od pre dve godine da misli o otkrivci. Mogu, evo i kolega i ja, počeli svoj radni. Evo, poštovani gledaoci, malo ste bili prisutni događaju na površinskim kopovima, poseti ministra Naumova, i videli ste u kakvim se uslovima radi i kakva su reagovanja i radnika i rukovodilaca na polju D. Na polju D smo dakle bili. Gospodine Arsenijeviću, sigurno visoka proizvodnja traži dobru organizaciju. Nije ni malo lako postići 29 miliona uglja, to je neka proizvodnja koja se graniči sa vrhom kapaciteta u Kolubari. Kako se to postiže? Pa, Kolubara datira dugi niz godina i u Kolubari ljudi su od polja A preko polja B naviknuti da rade, veliki pregaoci svoga posla, veliki poznavaci svoga posla, i ovo što Kolubara gaji tu čuvenu kolubarsku školu i tradiciju što čuva, to je, da kažem, jedna velika stvar koja i zaslužuje posebnu pažnju od onog čoveka. Svi su ljudi, da tako kažem, stručni, odgovorni, od čoveka na povratnom bubnju, preko rukovodca stanice, do posade bagera, šefa sistema, pomoćnika upravnika, upravnika, do direktora pogona. Svak od nas u Kolubari, ko što je poznato, ima svoj posao, hijerarhija se poštuje, kako na pogonu, tako i u direkciji kopova. Prema tome, tu nema mnogo dileme, nema mnogo šta da se priča, ko poštuje tu hijerarhiju, poštuje, sve se to reguliše kako treba, i tu je od prvog dana kad dođete na kop, navikne se na to i tu nema nikakvih dilema i problema. To ljudi koji dođu sa strane, onda se čude kako to kod nas funkcioniše. To kod nas nema nikakvih ni problema, ni priča. Ljudi se prvi dve, tri godine nauče kako da rade, ko to može da izdrži, on izdrži, ko ne izdrži, on se skloni se vam. I to je to. Hteo sam da pomenemo i Zakon o rudarstvu, baš izričito i predviđa tu organizaciju posla u rudniku, i Kolubara se pridržava svih tih normativa. Za dobro funkcionisanje proizvodnih kapaciteta sigurno su neophodni preduslovi. Ranije godina je bilo poteškoća zbog nedostatka para da se ne obezbede prilazni putevi, da radnicima se ne obezbedi dolazak i odlazak do bagera, primopredaja smena. Kako to sada funkcioniše? Pa evo da vam kažem, prvenstveno u rudarstvu, kao što direktor Obradović malo pre spomenuo, za nas rudare najbitnije je da imamo pripremljenog terena za otkopavanje BTO sistema. Da bi imali pripremljenog terena za otkopavanje sistema, najvažnije nam je da ide eksproprijacija kako treba.
Velika je stvar što je zadnjih 4-5 godina, da ga kažem, odvojene su ogromne, ogromne svote novca da se izvrši eksproprijacija ispred fronta rudarskih radova i tu je uložen ogroman trud i ekonomista i ljudi pravnika da bi to nama rudarima omogućili uz podršku mašinaca, električara koji to održavaju i drže sisteme kako treba da bi to moglo da se odradi. Znači, to je jedan od prvih uslova. Znamo da je ranijih godina pred 10 godina bilo tih problema da bager zaobilazi njivu, da prelazimo s bagerom preko trake na drugu stranu, vraćamo se s druge strane njive. To je neprimereno. U takvim uslovima rada ne mogu se postići kapaciteti na BTO sistemu, ne može se otkriti dovoljno uglja, ne može se imati proizvodnja. Osnovni preduslov za neku normalnu proizvodnju uglja je proizvodnja na otkrivci, a osnovni preduslov na proizvodnja na otkrivci je da front radova bude ispropisan bar nekih za narednih 2 godine ispred trenutnog otkopavanja radnog točka. To je trenutno omogućeno na zapadnom polju. Ove godine je to, da kažemo, omogućeno u nekom globalnom sagledavanju. Postoje tu još poneke njive koje su ostale, koje se regulišu, ali generalno gledana linija je fronta napravljena za 2 godine. Sada, u narednim godinama, potrebno je da se ta linija održava, da se odvoje baš ta svota novca koja je godinu za godinu. Mi smo bili došli bagerom do neekspropisanih površina, a sada smo uspjeli za ove 3-4 godine da dođemo do toga da imamo 2 godine unaprijed otkupljenih parcela za otkopavanje. Sada je neophodno samo nastaviti dalje kontinuitet eksproprijacije i to je po meni jedan od najpozitivnijih efekata u zadnjih 4-5 godina. Dobro je proizvodnja na otkrivci, rezultira Kolubara, znamo šta je postigla prošle godine, ali po meni je veći rezultat to što su svi sistemi ostali u radu, što nema nekih većih problema i što imamo oko 16 miliona tona otkrivenog uglja koji je spreman za proizvodnju. Znači, ova planirana proizvodnja po meni u toku ove godine ne vidim neke veće probleme za realizaciju proizvodnje u toku ove godine. Pričamo o eksproprijaciji, jedan od velikih poslova koji se očekuje bez sumnje su radovi na proširenju polja D u pravcu Vreoca i ja ne bih volio da sad pređemo preko tog pitanja da ne pomenemo Vreoce jer nas izuzetno dosta gledaju Vreočani i vi ste iz Vreoca i Vreočani su zainteresovani za svoju sudbinu. I šta možete u tom smislu da kažete, ajte ovako, da sa pozicije Kopova? Pa, nekoliko reči da se ne upuštamo. Evo da vam kažem, tu raspravu. U tom projektu je problem je konstatovan, problem je definisan, došlo se do neke identifikovan problem, definisan je totalno, došlo se do neke faze projektovanja, da kažemo projektovanja projekta Vreoca. Znači, pravljena neke dinamike, pravljena nekog Gantovog dijagrama, taj Gantov dijagram, ta dinamika preseljenja u naseljenog mesta, ipak, bez obzira što ja radim u Kolubari i da nisam iz Vreoca, mora se dogovoriti sa ljudima. Znate, ne selimo mi tamo samo kuće. Kuće je najlakše seliti i napraviti nove kuće, napraviti nove place, ali selimo ljude. Sa ljudima se, bez obzira što sam ja iz Vreoca, iz drugih sela, iz sela okoline, s ljudima se mora razgovarati, s ljudima se mora dogovoriti i napraviti dijagram budućih radova da bi taj projekat mogao dalje da ide. Ja se nadam da će u narednih, šta je problem, postavili smo više puta, problem je što nema vremena. Na tom projektu se mora izuzetno ozbiljno raditi, da bi taj projekat uspio, mora se izuzetno ozbiljno raditi, mora se izuzetno brzo raditi, mora se izuzetno efikasno raditi. Ja se nadam da će u narednih 2 do 3 mjeseca biti definisani svi problemi koji postoje na tim relacijama i dogovoriti se dinamika realizacije tog projekta kako bi on uspeo. Ukoliko to se stvarno u narednih 2-3 mjeseca ne dogovori, da bi se iskoristila letnja sezona za buduće radove na lokacijama novih naselja, pogotovo glavnog naselja, da se očekuje pravljenje novog naselja, novog Vreoca, neće se moći izvršiti blagovremeno otkopavanje otkrivke, odnosno neće imati dovoljno uglja, svi smo taj problem definisali već kada.
Znači, posle, za 5 godina neće biti proizvodnje uglja na tom, na polju D u tom obliku, znači u tom objemu, i bit će ugrožena proizvodnja polja D, a samim tim Elektroprivrede Srbije. Ono što je poslednjih dana veoma ohrabrilo, to je približavanje stavova rukovodstva Kolubare, bolje reći, Dragan Tomić, direktor Kolubare, je bio u kontaktu sa Vreočanima, krenulo se sa neke pad, iz neke pad pozicije, i to mnogo ovako ohrabruje, ali je činjenica da su godine izgubljene i da sada je praktično se ušlo u neku kritičnu fazu. No, da se mi vratimo malo i remontima. Objasnili ste nam šta je rađeno, šta je u planu. Dva velika bagera su na montažnom placu u Zeokama. Znači, devetka koja se popravlja i revitalizuje, i Glodar 10, tako nazvan, uvezen polovan bager koji se sklapa. Kako teku radovi? Tako je, trenutno su, znači, na montažnom placu Zeoke u toku radovi na što se tiče Glodara 9, još su uvijek u toku radovi na demontaži bagera, a što se tiče Glodara 10, tu su u toku predmontažni i montažni radovi. Kad je u pitanju Glodar 10, to je jedna havarijska popravka i jedan bager koji je, znamo svi, radio na polju gdje je doživio jednu tešku havariju, istransportovan na placu Zeoke, i sad su tu onaj centralni stup i protiv teg vrši se demontaža da bi se krenulo u novu montažu novih delova i nove konstrukcije. Taj bager inače vodi naše investicije i, iskreno rečeno, nemam baš neke detaljne informacije što se tiče ugovora oko nabavke, oko relacije Kolubara Metal i tako dalje, znači to su detalji koji vode naše investicije, tako da ne bi bio neki detalji oko toga. Međutim, što se tiče Glodara 10, tu je u toku predmontaža i montaža Glodara 10. Taj Glodar je, kao što znamo, kupljen u nabavljenu Nemačkoj, tamo je demontiran, transportovan ovdje kod nas, i sad se vrši popravka nekih delova, a neki delovi se izrađuju novi, i u toku je montaža. Svi ti delovi koji su za popravku, naravno, izvođač, nisam rekao, Kolubara Metal, odnosno montaža Kolubara Metal, i svi ti delovi koji su za reparaciju ovih dana se ili su urađeni ili se privode kraju, kao što su radni točak, onda vrh strele radnog točka, to je već završeno, urađeno. Zatim treba još da se uradi za taj bager nove kaške prilagođene na eksploataciji jalovine na polju D, znači da se uradi rekonstrukcija, ali to u svakom slučaju nisu neki radovi koji usporavaju montažu. Najznačajniji posao jeste da je upravo završena varenje i završena je sa montažom i varenjem donje gradnje bagera, tako da može sad da se nastavi dalje montaža kuglibana i dalje gore konstrukcija centralnog stuba i celog bagera. Taj bager planirano je da se uradi do polovine maja mjeseca ove godine, a međutim moram reći da je u samom startu taj prvi termin plan koji je napravljen samo u startu, što tamo u Nemačkoj u toku demontaže, što u toku transporta i oko carinjenja, zakasnilo se čak više od 2 mjeseca. Tako da Kolubara Metal, odnosno montaža, ovih dana radi jedan novi termin plan. Poslovstvo Kolubara insistira da se ne pomjera onaj krajnji rok za završetak radova, ali da se termin plan prilagodi trenutnoj situaciji da bi moglo lakše da se prati montaža. Dobro, da tu postoje delovi, nešto sigurno se i dorađuje i novira. Tako je, pa kao što rekoh, već je dorađeno, odnosno urađena je reparacija radnog točka,
uradit će se nova rekonstrukcija kašika, uradit će se urađeni projekat za novi sistem podmazivanja. I tako bager će biti modernizovan u svakom slučaju i imat ćemo polovan, ali dobar bager. Kakva je situacija sa ostalim rezervnim delovima i saradnja sa metalom u tom završnom sad razmatranju da pomenemo? Pa vidite, kad je u pitanju ta saradnja sa Kolubarom Metal, ova prošla godina je bila jedna eksperimentalna godina u odnosu Kolubare Metal i Kolubare. Kao što znamo, Kolubara Metal se izdvojila iz sistema Kolubare, ali je ostala u sastavu Elektroprivrede. I sad, prilikom tog izdvajanja bilo je dosta ovako polemike kako će se to odraziti na spremnost rudarske opreme, kako će se raditi remonti u jednoj takvoj situaciji. Međutim, sad kad se završila ta prva godina u jednom takvom odnosu snaga, mogu napomenuti, odnosno reći da kad su u pitanju remonti, ništa to nije Kolubaru skuplje koštalo, čak što više mi smo se finansijski maltene u nekih stotinjak hiljada ili dve stotine uklopili u onaj finansijski plan koji smo napravili na početku godine i odredili neke sume za svaki sistem, toliko košta taj sistem, toliko ovaj, i na kraju godine smo se maltene uklopili i ne vidim nikakav problem što se tiče odnosa sa Kolubarom Metal. Morat ćemo samo da vidimo kako je metal zadovoljan, da li se on uklopio sa... Pa to pitajte njih, ja govorim sa stanovišta Kolubare. Mi veći problem imamo sa našim tekućim održavanjem, naime takav je ne baš srećno napravljena organizacija u Kolubari, tako da mi nismo u mogućnosti, prosto nismo tehnički ne možemo da ispratimo finansijski tekuće održavanje. Naročito taj deo kad su pitanje usluge koje radi i završavaju kopovi i tako dalje, tako da je za ovu prošlu godinu potrošeno nešto više novaca nego što smo mi planirali za to tekuće održavanje, ali vidjet ćemo u sljedećem godinu. Probat ćemo to da regulišemo. Ali tu su rezultati proizvodni i sigurno i to iziskivalo da se naprave troškovi, bez sumnje. Tako je, pa to ćemo prostiti. Pa da, to će se prostiti, ali nekako radnici slabo opraštaju, ipak radnici očekuju da budu nagrađeni za to vanplansko angažovanje. Evo, pri kraju smo samom emisije, gospodine Arsenijeviću, kakva je trenutna proizvodnja i kakvi su, evo, da kažemo, neki planovi za neku bliskiju budućnost? Pa, trenutno, kao što sam na početku emisije rekao, proizvodnja ide nesmetano kako na otkrivci, tako i na uglju, popunjenost deponija je zadovoljavajuća, rezultati praćenja za 20 dana su prekoplanski, sve ide iznad dijagrama planiranog, znači za 20 dana realizovano je preko 75% plana, tako da ne očekujemo, stvarno ovo su vrlo povoljni uslovi za rad, za prilaz kopu. Pitali ste me malo pre kako se obezbeđuju ti uslovi za prilazak terenu. Moram da kažem da su na poškopovima Kolubare posebno posvećena pažnja tome, pogotovo prilasku ljudi koji vrše remont. Zadnjih godina se priprema i u placevi dosta dobro, nasipaju se kamenom, šljunkom, radi se prilazi kamenom, dosta se kamena nabavlja, kvalitetnog kamena sa obližnjih kamenoloma, a također iz naše kamenoloma u Kruševici, i na svim pogonima obezbeđen je prilaz zimske uslove rada svim vitalnim i značajnim objektima, pogotovo pogonskim stanicama gde je u zimskim uslovima dosta teško preći prilikom zamene motora, redutora ili cele pogonske jedinice. Što znači na svim, a baš na svim pogonima spremnost je po tom pitanju izuzetna. Ja mislim da ljudi iz metala su zadnjih godina vrlo zadovoljni kako je obezbeđeno prilaz tim putima. Ja bih naglasio još što se tiče plana za iduću godinu, da od ovih približno 28 miliona, 26 je za termoelektrane, za popunjavanje deponija termoelektrana, odnosno za proizvodnju električne energije, 1.100.000 je za sušare, za industriju je 700.000 predviđeno, a 220.000 za toplanu.
To su neke raspodelne... Raspodele u masama, gran su proizvodnje rovnog uglja. Da. Sigurno za dobru pogonsku spremnost je i važan i kvalitet uglja. Kakav je trenutno kvalitet uglja? Pa da vam kažem, problem sa kvalitetom uglja je bio dok istočno polje bilo u južnoj završnoj granici, odnosno na granici sa poljem F, odnosno južnim poljem. Prelaskom bagera tamo na istočno polje, u severoistočni deo zapadnog polja, taj kvalitet se, kažem, otkopava se uglje znatno kvaliteta. Čak tamno istočno polje sad služi za popravku kvaliteta homogenizaciju uglja sa zapadnom poljem. Kada se bageri zapadno polje, odnosno glodar 1 i vodičar nalaze u zapadnoj granici zapadnog polja, onda se povećava proizvodnja na istočnom polju i tako se dobija potreban kvalitet uglja za termoelektrane. Moram reći da nismo imali nekih većih primjedba i većih u prošloj godini, tako da kažem, nepriznatih vozova što se tiče kvaliteta i neplaćanja. Na polju D je standardan, čak i veći kvalitet uglja od onog koji se traži za termoelektrane, ali moram reći da je povećan udeo proslojaka, pa je smanjen kvalitet uglja za široku potrošnju, odnosno za utvar u kamione. Vidite sada ovo što je došlo do ovog ruča na uglju, to je jedna od posljedica glavnih je i to sočivo koji su prema polju E su sve veća sočiva glina. A što se tiče polja D, ono ima dobar kvalitet uglja, ali šta je bio problem na polju B? Tu je kod otkopavanja povratnog uglja, uglavnom je se vršila prebacivanje pomoćnim mašinama uglja, pa je taj ugalj zakišavao više mjeseci, povećavana je njegova vlažnost i onda takav ugalj kad se transportuje u preradu, on tamo ljudima pravi probleme. Sada je prošle godine ubačen jedan zaokretni, da tako kažem eksperimentalno, ubačen jedan zaokretni transporter koji omogućava selektivno kopanje na drugom etažnom nivou, jalovinskom nivou. Znači, kada bager radi u jalovini, on transportuje prema spodašnjem odlagalištu otkrivku. Kada dođe u zonu otkopavanja uglja na povijenom sloju, zaokretni transporter se prebacuje prema uglju, odnosno prema kosom mostu, preko transportera 2-4 i vrši se direktno utovar u vagone. Takav direktno otkopan i utovaren ugalj u vagone je bolje, da kažemo, bolje kvaliteta, odnosno nije zavoljen i on ne pravi probleme ljudima u preradi. Tako da trenutno mi stvarno nemamo problema što se tiče kvaliteta uglja, ali moramo raditi na tome da na planovima da vrši se otkopavanje naizmenično dobrog i lošeg uglja da bi se homogenizovao kvalitet. Homogenizacija kvaliteta se posvećuje u Kolubari u zadnje vrijeme velika pažnja i na tome se projektuju i planiraju uređaji koji će non stop pratiti kvalitet uglja i omogućavati tu homogenizaciju. Evo, jezda sam i ja dugo u Kolubari i pratio uglavnom i proizvodnju. Neke nove stvari sam sada čuo prvi put i to je dobro. Znači, traže se nova rješenja da bi se postigli i određeni efekti. Neko zaključno razmatranje što se tiče remonata, kakva je poruka? Pa što se tiče remonata u ovoj 2007. godini, ja se nadam da će biti bar kao u 2006. a potrudit ćemo se da to bude još i bolje, uvijek ima mjesta za bolje. I što se tiče održavanja, proizvodnja ne treba da brine. Dobro, ja se vama zahvaljujem, da se nadamo da će Kolubara u kontinuitetu raditi dobro i da će i ova godina biti jedna od uspješnijih. Poštovani gledalci, bila je ovo priča o proizvodnji i remontima u Kolubari u okviru emisije Kolubara ponedjeljkom. Ja vam se zahvaljujem na pažnji i da ostanete uz program K televizije.